Dva lica koja se dovode u direktnu vezu sa izvršenjem ubistva policijskog službenika Radenka Bašića privedena su tokom protekle noći u Banja Luci, saopšteno je iz MUP-a Srpske. Direktor policije Siniša Kostrešević rekao je Srni da se nad dva lica koja se dovode u direktnu vezu sa ubistvom Bašića trenutno radi kriminalistička obrada. On je istakao da će tokom dana ova lica verovatno biti predata tužiocu. Nezavisne novine saznaju da je uhapšen Aleksandar Mijatović. On je već osuđivan za ubistvo i to pre 14 godina, kada je u Okružnom sudu u Banja Luci osuđen na 16,5 godina zatvora zbog ubistva Saše Ilića Španca. Podsjetimo da je, iako nema zakonsko uporište za to, član predsjedništva BiH Milorad Dodik juče najavio da će tokom večeri biti hapšenja u Banja Luci.